Valjevska muzička škola i u vreme koronavirusa i vanrednog stanja u zemlji tradicionalno u junu mesecu otvara vrata za nove prvake, koji će svoje muzičko obrazovanje započeti u školskoj 2020-2021. godini. Ove godine muzička škola Živorad Grbić raspisuje konkurs za prijem ukupno 129 učenika u prvi razred osnovne muzičke škole, i to 92 učenika u matičnoj školi u Valjevu, 23 učenika u izdvojenom odeljenju škole u Mionici i 14 učenika u izdvojenom odeljenju škole u Lajkovcu. Sva deca uzrasta od 9 godina i mlađi mogu se prijaviti za polaganje prijemnog ispita za instrumente, klavir, violina, violončelo, gitara, harmonika, flauta. Deca uzrasta od 11 godina i mlađi mogu se prijaviti za polaganje prijemnog ispita za instrumente, klarinet, saksofon i truba. Što se tiče sve popularnijeg pevačkog odseka muzičke škole, na odsek srpsko tradicionalno pevanje mogu se prijaviti deca uzrasta od 10 godina i stariji, a za solo pevanje devojčice uzrasta 13 godina i stariji i mladići uzrasta 16 godina i stariji. U junu mesecu Valjevska muzička škola organizovaće i prijemne ispite za upis u pripremni razred osnovne muzičke škole, a u školskoj 2020-2021. u školskim klupama se očekuje ukupno 60 pripremnjaka uzrasta 8 godina i mlađi, i to 30 polaznika u Valjevu i po 15 polaznika u izdvojenim odeljenjima u Mionici i Lajkovcu. Muzička škola Živorad Grbić je škola koja i pored činjenice da nije obavezna, a da ima obavezan prijemni ispit za proveru muzičkih sposobnosti, ipak vrlo popularna u našoj sredini. Svake školske godine mi popunimo naše kapacitete koji nisu mali i upišemo novu, vrlo brojnu generaciju muzičkih nadarenih mališana u Valjevu, ali i u našim izdvojenim odeljenjima u Mionici i Lajkovcu, izjavila je direktorka Valjevske muzičke škole Suzana Radovanović-Perić. Ono što ovogodišnji prijemni ispit razlikuje od onih prethodnih jeste činjenica da zbog vanrednog stanja ove godine nismo bili u mogućnosti da realizujemo promotivnu kampanju škole, koja predviđa direktan kontakt sa potencijalnim budućim đacima, mogućnost da uživo čuju i upoznaju instrumente koji se uče u našoj školi i čuju priču o svemu onome što čini život naše institucije. Prethodnih godina, zahvaljujući odličnoj saradnji sa osnovnim školama i kulturnim institucijama, mi smo kreirali brojne koncerte edukativnog karaktera na kojima smo promovisali talenat naših učenika i ujedno privlačili brojnu decu za upis u muzičku školu. Ovog proleća, nažalost, to nije moguće, ali zahvaljujući internet eri u kojoj živimo, Muzička škola Živorad Grbić će u periodu maja kreirati promo kampanju osnovne muzičke škole na Facebook stranici škole, sajtu škole i u valjevskim medijima. Također ove godine svi zainteresovani za osnovno muzičko školovanje bit će u mogućnosti da se prijave za polaganje prijemnog ispita sve do 25. maja popunjavanjem prijava na sajtu škole. Sam prijemni ispit za osnovnu muzičku školu i pripremni razred biće realizovan po unapred utvrđenom rasporedu u periodu od 8. do 15. juna. Prijemni ispit se polaže pred ispitnom komisijom, a dovoljno je da svi mališani zainteresovani za polaganje pripreme jednu dečiju pesmicu, a oni malo stariji pesmu po slobodnom izboru. Sve dodatne informacije zainteresovani kandidati i njihovi roditelji mogu pronaći na sajtu muzičke škole ili putem maila muzika.valjevo@gmail.com, kaže Suzana Radovanović-Perić.